U petak 7. jula u 19 sati u prostoru Historijskog muzeja Bosne i Hercegovine bit će održano otvaranje izložbe konceptualnih instalacija pod nazivom Država Bosna i Hercegovina domaće i strane političke elite, autora profesora Senada Jusufa Hodovića, muzejskog savjetnika. Promotor izložbe je profesor dr. Besim Spahić, koji je o ovoj izložbi napisao: "Ovo bi, po mome shvatanju, bila kratka priča, možda više propitivanje ove izložbe performansa, gdje nas optimistični autor ciklusa konceptualnih instalacija Senad Jusufa Hodović, ne dajući konačne odgovore, tjera da se pogledamo u ogledalu i da o sebi i našoj zajedničkoj domovini počnemo razmišljati trezvenije i humanije." Promotor profesor dr. Besim Spahić izvest će i muzički performans Na noge Bosno.